Mir vama, braćo i sestre. Ja sam Usame Zukorlić i odlučio sam da aktiviram svoj YouTube kanal. Na ovom kanalu ćemo pričati o temama iz historije, teologije, politikologije, sociologije, psihologije i sličnih nauka. Ako vas interesuju ove teme, zapratite moj kanal. A mi da krenemo od najstarijih vremena. Svi mi imamo nekako potrebu i draže nam je ako pripadamo nekom narodu koji je najstariji, najbolji, najjači, sa najdužom historijom, sa najslavnijom historijom. Potraga za najstarijim narodom na Balkanu me je dovela i na čelo bošnjačkog DNK projekta. 3 godine kasnije, šta smo naučili? Ko je najstariji narod na Balkanu? U stvari, još bolje pitanje je ko je najstariji narod u Evropi? Bošnjaci, kao bi drugi. Šalu na stranu, da krenemo od početka. Vratit ćemo se 12.000 godina unazad. Shodno tome kako naučnici vjeruju i sagledati Evropu. Nju naseljavaju prvi stanovnici sa ne tako razvijenom tehnologijom, zbog koje su se mahom bavili lovom i sakupljanjem hrane, i taj je period u naučnom smislu poznat kao paleolitik. Analizom njihovih arheoloških ostataka iz tog perioda otkriveno je da su mahom pripadali I haplogrupi, dok su u sjevernom i istočnoj Evropi bili dominantni pripadnici C haplogrupe, koji su ubrzo nestali iz Evrope i čije potomke danas mahom nalazimo od Mongolije, Australije do Amerike. I haplogrupa se podijelila na I1 haplogrupu i u to vrijeme znatno dominantniju I2 haplogrupu, koja se opet u kasnijem periodu raščlanila na dvije dominantne podgrupe I2A1 i I2A2. Analizom arheoloških ostataka utvrđeno je da do nekih 6.000 godina prije nove ere I2A1 haplogrupa bila dominantna u zapadnoj Evropi, dok je I2A2 haplogrupa bila dominantna na Balkanu. Toj kulturi je pripadao i čuveni lepenski vir. Ako pripadate I2A2 haplogrupi, što je vrlo rijetko na Balkanu, onda ste u neku ruku genetski vezani za stanovništvo lepenskog vira. Tehnički je moguće da ste i potomci. Međutim, ako pripadate I2A1 haplogrupi, vaši preci su u to vrijeme živjeli u zapadnoj Evropi. Mnogi koji se bave genetskom genealogijom na našem prostoru miješaju između ove dvije haplogrupe. U periodu nakon 6.000 godina prije nove ere, preko Anadolije i Balkana, u Evropu prodire narod neolitske kulture, koji se mahom bave poljoprivredom i stočarstvom. Pred njima nestaje kultura lepenskog vira i nastaju kulture Vinče i Vučedola, sa vidno dominantnom G2A haplogrupom, ali i drugim haplogrupama kao što su E1b, J2, T1 i druge. I2A1 i I2A2 haplogrupe su u tom periodu uglavnom povlače prema sjeveru i zapadu Evrope i u toj podjeli snaga ostaje Evropa sve do indoevropskih migracija. Neki freelance historičari smatraju da su današnji balkanski narodi potomci Vinče, Starčeva i Vučedola. No razočarat će se kad otkriju da indoevropljani u periodu od 3000 do 2000 godina prije nove ere, oličeno mahom u R1b haplogrupi, su izbrisali iz Evrope prvo većinu pripadnika I2A haplogrupe, a u kasnijem naletu J1 i J2 haplogrupe iz pravca Kavkaza faktički brišu dominantnu G2A haplogrupu sa lica Balkana. Tu nestaje Vinča i njoj slične kulture, a na njihovo mjesto dolaze Grci, zatim Iliri, Tračani, iz pravca Alpa preko Panonije, koji će kasnije formirati prve moćne države na Balkanu. Za to vrijeme na prostoru centralne Evrope su preživjele neke grane I2A1 i I2A2 haplogrupa. Kao primjer ćemo navesti jednu granu I2A1 haplogrupe.
IL621, koju danas nalazimo pretežno na istočnoj polovini Europe, je genetski udaljena 11.500 godina od IL161.1 grane, koju pretežno nalazimo na zapadnoj polovini Europe. Dok primjerice svi preživjeli potomci L621 haplogrupe potiču od samo jednog pretka koji je živio prije 6500 godina. Y-full ističe da proračun može varirati neku 1000 godina gore-dolje, ali nam ovaj proračun pokazuje da su pripadnici I2A1 haplogrupe u periodu prodiranja Indoevropljana u Europu preživjeli masovno uništenje i da su samo pojedinci preživjeli. Ti preživjeli najstariji Evropljani su uglavnom germanizirani. U periodu od 1600 i 1200 godina na prostoru sjeverno od Alpa do Karpata se prostirala kultura grobnih humki. Na tom prostoru se i nalazila grana CTS 10228, od koje potiče veći dio zapadnog Balkana. Prema jednoj hipotezi, preseljenje ove grane iz centralne u istočnu Europu na prostor Zakarpatija bi se mogao dovesti u vezu sa migracijom germanskog plemena Bastarni, za koje je poznato da su u 3. vijeku prije nove ere sa prostora između Odre i Visle, gdje je bila dominantna gubinsko-jastrovska kultura, migrirali na prostor istočno od Karpata, gdje je bila dominantna protoslavenska zarubrinska kultura. U prilog ovoj hipotezi idu naučna istraživanja, kao i činjenice da vremenski i arheološki boljih kandidata od Bastarna trenutno nema. Bastarnski prodor na Balkan u 2. vijeku također dobro objašnjava i pojavu podgrane Y1331 među Grcima. Na prostoru Zakarpatja Y3120 doživljava founder efekat, bum u razmnožavanju. Izmiješani sa protoslavenskom R1A haplogrupom stvaraju slavenski identitet. S prostora Zakarpatja Slaveni krajem 6. i početkom 7. vijeka masovno migriraju na sve 4 strane svijeta, pa tako i pripadnici I2A1 haplogrupe naseljavaju Balkan, sa najvećom koncentracijom na prostoru današnjeg Ilirika. Stanovnici Ilirika od ranije pritisnuti pandemijama i brojnim krizama i ratovima u Rimskom carstvu se masovno povlače u planine, sa najvećom koncentracijom na Prokletijama, dok se pripadnici I2A1 haplogrupe najkoncentrisanije naseljavaju na širi prostor današnje Hercegovine i učestvuju u etnogenezi Bošnjaka, Srba, Hrvata i drugih naroda Zapadnog Balkana. Hajmo sada da pogledamo statistiku potomaka I haplogrupe danas u Europi i da donesemo zaključak koji narod predstavlja najčistijeg nasljednika najstarijih Evropljana, bazirano na naučnim radovima. Da krenemo od Norvežana, koji su na 6. mjestu sa 37%. Zatim na 5. mjestu Hrvati sa nešto manje od 38%. Na 4. mjestu Srbi sa 38%. Zatim na 3. mjestu Danci sa 39%, na 2. mjestu Šveđani sa 42% i na 1. mjestu Bošnjaci sa 49%. Tako dolazimo do zaključka da su Bošnjaci najtipičniji predstavnici staroevropske I2 haplogrupe, ali u značajnom procentu i Srbi i Hrvati, dok su Šveđani najtipičniji predstavnici I1 haplogrupe u Europi, ali u značajnom procentu i Danci i Norvežani. Iako su Bošnjaci, naročito u Bosni, jedan od najhomogenijih naroda na svijetu, nisu ostali imuni na miješanja, tako su se miješali sa starosjediocima ilirskog porijekla kroz vijekove. Ako sagledamo autosomalnu genetiku Bošnjaka, doći ćemo do zaključka da nema Bošnjaka koji istovremeno u sebi ne nosi i slavensko i ilirsko porijeklo. Ista stvar važi i za Hrvate, i za Srbe, i za Crnogorce. Braćo i sestre, ako vam se svidjela tema, molim vas da lajkujete i da se subscribe-ujete. A u komentaru pišite ako vam nešto nije jasno ili ako imate bilo kakvo pitanje ili prijedlog. Vidimo se u nekoj drugoj temi.